Trend kišovite jeseni nastavit će se u novembru, a temperatura će biti u skladu sa kalendarom i bit će u postepenom padu tokom novembra, najavio je meteorolog Ivan Ristić u sezonskoj prognozi, a na pitanje kada možemo očekivati sneg u nižim predelima i gradovima, kaže da u trećoj dekadi novembra postoji takva šansa, ali za sada ipak stoji ono što je najavio ranije, a tiče se polarnog vorteksa koji će ove godine biti slab i podeljen na tri dela. Jedan će biti na Severnom Amerikom, drugi na Sibirom, a treći najvažniji za nas iznad Severne Evrope. To će otvoriti mogućnost da zima bude kao što je bila nekad kod nas, kao što smo je imali, da temperature budu u granicama normale i da bude puno snega koji će doneti cikloni sa centrima u Južnom Jadranu i Egejskom moru. Prvi sneg, ali i snežni pokrivač u Srbiji prema sadašnjim prognozama se očekuje sredinom decembra, mada nas neće iznenaditi ako ga bude i ranije, kaže Ristić. Najavljuje da će u decembru biti malo sunca, a puno oblaka i niske oblačnosti, ponegde i magle. Nastavit će se trend sa više padavina, ali i snega. Jutarnje temperature će biti od minus 3 do plus 3 stepena, a najviše dnevne od 2 do 7 stepeni Celzijusa. U danima sa snežnim pokrivačem i vedrim noćima očekuje se slab i umeren mraz od minus 10 do minus 5 stepeni i maksimalnom temperaturom vazduha od oko 0 stepeni Celzijusa. Najhladniji, ali i najsnežniji period ove zime biće kraj decembra i prva polovina januara. Totalno će biti drugačiji scenario nego prošle godine kada smo za novu godinu sedeli u kafićima. Vreme će ove zime biti uslovljeno dešavanjima vezanim za polarni vrtlog, a to je zona niskog pritiska velikih razmera, prečnika manjeg od 1000 km, koje rotira u smeru suprotnom od kazaljki na satu na severnom polu i u smeru kazaljki na satu na južnom polu. U oba slučaja se naziva ciklon, odnosno oba polarna vrtloga se kreću na istok oko polova. Podnožja dva polarna vrtloga nalaze se u srednjoj i gornjoj troposferi i protežu se u stratosferu. Ispod toga leži velika masa hladnog vazduha, gustog i arktičkog, objašnjava Ristić. Prema njegovim rečima, u toku zime polarni vrtlog će menjati svoj intenzitet i u trenucima kada bude slabiji deo arktičkog vazduha će pobeći iz njega i spustiti se daleko na jug, donoseći jače zahlađenje i sneg. Iako će generalno zima opet biti toplija od proseka, imat ćemo solidan broj pravih zimskih dana sa snegom i mrazom. Biće i dosta padavina u hladnijim periodima, uglavnom u obliku snega, i oko 20 dana sa snežnim pokrivačem u nižim predelima. Zime koje smo imali u prošlom veku imale su prosečno 30 dana sa snežnim pokrivačem, tako da je ovogodišnji broj nešto manji, zaključuje Ristić.